Kada je Zemlja prvi put nastala pre 4,5 milijarde godina, atmosfera skoro nije sadržala kiseonik. Ali pre 2,43 milijarde godina nešto se dogodilo. Nivoi kiseonika počeli su da rastu, a zatim padaju, praćeni ogromnim promjenama klime, uključujući i nekoliko glacijacija koje su možda pokrile celu Zemlju ledom. Šta se zapravo dogodilo? Hemijski potpisi zaključani u stenama koje su se formirale tokom ove ere sugerisali su da je do 2,32 milijarde godina kiseonik bio trajna karakteristika atmosfere planete. Ali nova studija koja se bavila periodom od pre 2,32 milijarde godina otkriva da su nivoi kiseonika varirali sve do 2,22 milijarde godina kada je planeta konačno dostigla trajnu tačku preokreta. Ovo novo istraživanje, objavljeno u studiji 29. marta, produžava trajanje onoga što naučnici nazivaju velikim događajem oksidacije za 100 miliona godina. Također može potvrditi vezu između oksigenacije i velikih klimatskih promjena. Kiseonik stvoren u velikom događaju oksidacije stvorile su morske cijanobakterije, vrsta bakterija koje proizvode energiju fotosintezom. Glavni nusprodukt fotosinteze je kiseonik, a rane cijanobakterije su na kraju izbacile dovoljno kiseonika da zauvek preobraze lice planete. Potpis ove promjene vidljiv je u morskim sedimentnim stenama. U atmosferi bez kiseonika ove stene sadrže određene vrste izotopa sumpora. Kada kiseonik skoči, ovi izotopi sumpora nestaju, jer se hemijske reakcije koje ih stvaraju ne dešavaju u prisustvu kiseonika. Naučnici su dugo proučavali pojavu i nestanak ovih signala sumpornih izotopa. Istraživači su primetili da porast i pad kiseonika u atmosferi prate tri globalne posljedice koje su se dogodile pre između 2,5 i 2,2 milijarde godina. Ali, začudo, četvrto i posljednje zaleđivanje u tom periodu nije bilo povezano sa promjenama nivoa atmosferskog kiseonika. Istraživači su bili zbunjeni, a geolog Andrej Becker je tada izjavio: "Zašto imamo četiri glacijalna događaja, a tri od njih se mogu povezati i objasniti kroz varijacije atmosferskog kiseonika, ali četvrti od njih je nezavisan." Da bi to otkrili, istraživači su proučavali mlađe stene iz područja Južne Afrike. Ove morske stene pokrivaju kasniji deo velikog događaja oksidacije, od posljedica trećeg zaleđivanja do pre oko 2,2 milijarde godina. Otkrili su da je nakon trećeg događaja glacijacije atmosfera u početku bila bez kiseonika, a zatim se kiseonik ponovo popeo i spustio. Kiseonik je ponovo porastao pre 2,32 milijarde godina, tačka u kojoj su naučnici ranije smatrali da je porast trajan. Ali u mlađim stenama, Becker i njegove kolege ponovo su otkrili drastičan pad nivoa kiseonika. Ovaj pad se poklopio sa konačnim zaleđivanjem, onim koje prethodno nije bilo povezano s atmosferskim promjenama. Atmosferski kiseonik tokom ovog ranog vremena bio je vrlo nestabilan i popeo se na relativno visok nivo i pao na vrlo nizak nivo. "To je nešto što nismo očekivali da se desilo", rekao je Becker. Istraživači još uvijek razrađuju šta je uzrokovalo sve te promjene da kiseonik jednostavno nestane, ali imaju neke predloge. Jedan od ključnih faktora je metan, gas sa efektom staklene bašte koji efikasnije zadržava toplotu od ugljen dioksida. Danas metan igra manju ulogu u globalnom zagrevanju u poređenju sa ugljen dioksidom, jer metan reaguje sa kiseonikom i nestaje iz atmosfere u roku od oko jedne decenije, dok se ugljen dioksid zadržava stotinama godina. Ali kada je u atmosferi bilo malo ili nimalo kiseonika, metan je trajao mnogo duže i delovao je kao važniji staklenički gas.
Dakle, redosled oksigenacije i klimatskih promjena išao je otprilike ovako. Cijanobakterije su počele da proizvode kiseonik koji je u to vrijeme reagovao sa metanom u atmosferi ostavljajući iza sebe samo ugljen dioksid. Ovog ugljen dioksida nije bilo dovoljno da bi nadoknadio efekat zagrevanja izgubljenog metana, pa je planeta počela da se hladi. Lednici su se proširili, a površina planete postala je ledena i hladna. Vulkani su spasavali planetu od trajnog dubokog smrzavanja. Vulkanska aktivnost je na kraju povećala nivo ugljen dioksida dovoljno visoko da ponovo zagreje planetu. I dok je proizvodnja kiseonika zaostajala u ledom prekrivenim okeanima zbog cijanobakterija koje su dobijale manje sunčeve svjetlosti, metan iz vulkana i mikroorganizama ponovo je počeo da se nakuplja u atmosferi, dodatno zagrevajući okolinu. Ali nivo vulkanskog ugljen dioksida imao je još jedan važan efekat. Kada ugljen dioksid reaguje sa kišom, on stvara kiselinu koja brže rastvara stene od kišnice koja je pH neutralna. Ovaj proces donosi u okeane više hranljivih sastojaka poput fosfora. Pre više od 2 milijarde godina, takav priliv hranljivih sastojaka kod morskih cijanobakterija koje proizvode kiseonik podstakao je njihovu produktivnost, ponovo povećavajući nivo kiseonika u atmosferi, potiskujući metan i započinjući ceo ciklus. Na kraju je još jedna geološka promjena prekinula ovaj ciklus. Čini se da se obrazac završio pre otprilike 2,2 milijarde godina. Niko ne zna tačno šta je pokrenulo ovu prekretnicu, iako Becker i njegove kolege pretpostavljaju da je vulkanska aktivnost u ovom periodu obezvedila novi priliv hranljivih sastojaka u okeane, dajući konačno cijanobakterijama sve što je potrebno da bi uspevale. U ovom trenutku, rekao je Becker, nivoi kiseonika bili su dovoljno visoki da trajno potisnu preveliki uticaj metana na klimu, a ugljen dioksid iz vulkanske aktivnosti i drugih izvora postao je dominantan staklenički gas za održavanje toplote planete. Ali nešto krupno se dogodilo, pa je nivo kiseonika drastično pao. Iako danas 21% zemljine atmosfere čini kiseonik, taj gas nije oduvek bio dovoljan da bi ga koristila živa bića. Šta više, tokom prve 2 milijarde godina istorije Zemlje nije ga bilo u dovoljnim količinama. U nekom trenutku istorije Zemlje količina kiseonika je bila daleko manja. Šta je prouzrokovalo četvrti ciklus nestanka kiseonika kada su uslovi na Zemlji išli u prilog rastu kiseonika? Odgovor na to pitanje je jedan od mnogih izazova sa kojima se suočavaju naučnici. Kako istraživač da prouči atmosferu koja više ne postoji? To je vrlo dugotrajan proces. Da li ćemo ikada doći do zaključka? Samo želimo polako da gradimo priče zasnovane na dobrim empirijskim dokazima.